4, 3, 2, 1, može. Desni 1, šodr gore, full 200. Sub znaka, levi 5, 50. Levi 3 za desni 1. Levi 3, full 50. Desni 3, gore 80. Levi 3, u desni 1. Levi 2, 50. Levi 5, u desni 5. Desni 1, desni 2, levi 2, za levi 2, desni 2, za levi 2, brzi 50, Isuse, kako naše autaranje, levi 5, za desni 3, za levi 5, 80, desni 5, kočiš za desni 3, ograda 50. Levi 2, gore, 50. Sad bomo stavili. Desni 2 i levi 3, otvara 100 full. Otvara 100 full. Dobro, šta sad? Desni 5, kočiš za desni 2 i levi 3. Desni 5, toči, za desni 2, u levi 3, full 150, drži ljevo. Dobro, šta, ići će za dobro, ajde. Desni 3, pusti za desni 2. Desni 2 za levi 1. Iza ide kad se malo zaleti. Levi 1 pa desni 4. U desni 1. U levi 2 pa 10. Levi 3 pa 10. Levi 4 pa 10. Pa desni 4 pa 10. Levi 3, za desni 2, u levi 4 otvara. Desni 2, levi 4 otvara. Levi 5, u desni 5. Dobro, šta, pa ići će, ajde. Desni 5, za levi 5, stopka. Levi 5, 100, uzbr. Levi 5 plus, desni 4, u desni 3. I na uprava do pola vore. U 3, 50. Levi 3, 20, pa levi 5. Levi 5 za desni 4, 50. Prvo 50, levi 3, u desni 3. Dole, desni 3, u levi 4, desni 4, pardon. Desni 4, u levi 4, 50 dole, desni 4, u desni 3, levi 3, 50, desni 4 za levi 2, vidikovac, levi 2, 50, e sad će ići, desni 4, u levi 4, u desni 5, 100, dole, kod znakova, desni 3, u ljevi 3, zatvara u desni 5. Ponavljam, desni 3, u ljevi 3, zatvara u desni 5. Šta je? Desni 5, desni 5 plus, 50, ljevo, u desni 3, 50. Ljevi 4, pre u ljevi 5 plus.
Lijevi 5 plus, lijevi 5 minus 50, lijevi 5 minus 50. Lijevi 3 za desni 2. Lijevi 4 odmah za lijevi 2. Odmah za lijevi 2 u desni 2. Desni 2, 50. Evo to radi. Lijevi 3 u desni 2. Tak se ga postavlja. Lijevi 4 u lijevi 4. Lijevi 3 u desni 2. Lijevi 3. Za desni 2. Za lijevi 3. U desni 4. Desni 4 u lijevi 3. Za desni 3 dole. U lijevi 3. Lijevi 3 u desni 4. U lijevi 4 dole, 50. Prema u full, lijevi 4 u desni 5. Desni 5 sluša u lijevi 5, 50. Dole desni 4, 50, lijevi 3. Lijevi 3 u desni 3. U lijevi 4. U desni 3, ostani za lijevi 4. Ostani za lijevi 4. U desni 5. U lijevi 4. Desni 5 u lijevi 4. U desni 4, 50, lijevi 5. Lijevi 5 u desni 4. U lijevi 3, otvara u desni 5. Desni 5, dole, lijevi 4, 50. Desni 4, 50, pa desni 4, 50. Dole, desni 4. Lijevi 3 u desni 2. Desni 2 u lijevi 5, 200 full. Šta ide? Lijevi 4 u desni 4. Desni 4 pusti za desni 4 u lijevi 4, 50. Pa lijevi 4 u desni 3 u lijevi 4. Desni 4, u lijevi 3. U desni 2 novi asfalt. Desni 2 novi asfalt, u lijevi 3. Ostani lijevo za desni 2. 50. Ostani lijevo za desni 2. 50. Prevo 50 iza. Lijevi 4 stopka. Lijevi 4 sto. Desni 5, u lijevi 3. 50. Lijevi 5, 50, pa lijevi 3. Lijevi 3 za desni 3. 50. Lijevi 3 u desni 4. Desni 4 prvo i desni 4 u lijevi 2. Dole lijevi 2, 50. Pa desni 2 u desni 3, pusti. Desni 3 pusti. Lijevi 4 u desni 4, 50. Desni 4, 50, dole iza kočiš, desni 2. Desni 2 u lijevi 1, u desni 4. Desni 4 pusti, desni 3, 50. Prvo drži lijevo, pazi, desni 2, u lijevi 1. Pazi, tu, desni 2 u lijevi 1. Desni 3. 50. Lijevi 5 u desni 4. U desni 4. Još jedan dole desni 4 u lijevi 5. Pusti za lijevi 3. Slušaš? Ok. Desni 3. Idemo, idemo, šta je? Ajde, u desni 4.